100 sportskih novinara iz 9 država obukli su dresove, stavili kapitenske trake i na trenutak bili u koži slavnih fudbalera. 9 reprezentacija odmerit će snage na terenima Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Važno učestvovati je parola koju kao, eto, sa njom dođemo, ali kad krenemo da igramo, onda naravno svi volimo da pobedimo. Kvalitet naše srpske reprezentacije nije loš. Tek sad mi vidimo koliko je teško igrač na bilo kog nivoa, da li to neki najniži nivo, da li elitni ili reprezentacije, gdje mi kad smo novinari imamo tu nekakvu slobodu, komociju, naravno i privilegiju da smo kritični i oštri, da se drugačije zamišljamo. Međutim, kad dođemo na teren, da je to jako teško. Napravili smo ekipe i ovaj fudbalski turnir, taj je prvo bilo to rekreativno, a sad je to naše zvanično prvenstvo jugoistočne Evrope. Udruženje sportskih novinara Srbije kao domaćini događaja ističu da su ponosni na to što je Srbija po prvi put domaćin takmičenju fudbalskih novinarskih selekcija. Ujedno na kongresu pričamo i o nekim našim problemima koji postoje u celom regionu što se tiče sportskih novinara, ali i problema koji postoje uopšte i u sportu kada je u pitanju doping, kada je u pitanju nasilje na tribinama. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić pozdravio je goste i domaćine i svečano otvorio takmičenje istakavši da je jedna ovakva aktivnost izuzetno značajna jer predstavlja spregu između sporta i sportskog novinarstva. Mislim da kroz ovakvu organizaciju možemo da podstaknemo komunikaciju među sportskim novinarima, da izveštavanje bude objektivnije, da izveštavanje bude kvalitetnije i da informacije budu brže u današnje vreme što je neophodno. Kongresi i takmičenja fudbalskih novinarskih selekcija jugoistočne Evrope prvi put su organizovani u Bugarskoj, a ove godine u Staroj Pazovi su pored Srbije i reprezentacije Hrvatske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Rumunije, Moldavije, Crne Gore i Turske.